Só sonho em ver o mundo. Mesna industrija Bajra. Jedan veliki spektakl, jedna dobra korida, nova arena, novi ambijent, nove tribine. 3000 mjesta pokriveni. Ide ljubav. Ide ljubav polako, ide! I Crna Mamba ostavila tacnu, kaže da vidimo ovu borbu, da vidimo ovaj sudar, ovaj udar. Sijan Štivar, zvani Čupo, sa svojim golubom. Posle borbe ćemo se malo odmoriti, malo osježiti. Ako je neko i gladan, malo i pojesti, popiti. Uz naše bečare, Nermina i Jasku, Nerko i Jasko, Mešinoviće i ženski vokal, Alma Mija Čauševića. Ajde, golubi! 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 Publika, dobra borba, oba su dobra i dosta dobra.
časte. Maletić i danas imao se šta vidjeti na kredi. Iako je loše vreme, ali... Na golubi! Još ima udarni, još ima udarni. Golubi, sanice. Pa pogledajte malo, tek smo počeli to. Poplatite se, ništa nas ne košta. Tu je Narodni portal, 4 ribara, DVD studio Čigaja. Oh, you're right, I'm
Tako je Strića, tako je Ovića. Pozdrav od publika, Ljubane. Idemo Ljubane na kolo. Dobro, ovo je život. Ne mora ga